Pevač i frontmen grupe Parni Valjak Aki Rahimovski preminuo je danas 22. januara u svojoj 67. godini. Vest o smrti objavljena je na službenim stranicama Parnog Valjka. Aleksandar Aki Rahimovski rođen je u Nišu, ali se ubrzo sa porodicom preselio u Skoplje. Kako mu je otac bio muzički profesor, sa 7 godina je krenuo u muzičku školu, odsek, klavir i pevanje. Kao tinejdžer bio je član nekoliko sastava od kojih su neki grupe Vakum, Krvna braća i Tur, sa kojima je nastupao na festivalu u Zagrebu 1975. godine. Iste godine upoznaje gitaristu i kompozitora Huseina Hasana Fendića Husa i Juricu Pađena. U saradnji sa menadžerom Vladimirom Mihaljekom Mihom osnivaju prvu postavu Parni Valjak.